znam da se smije. Voće. A što je lijepo? Lijepo, slatko. Zvuk. Zlato papino. Polako zvači. Kad jedeš da ne pričaš. Zašto pričaš s tebom? Šta je bilo? I sipat ćeš voće. Gdje si? Če da me tata snim? Sam da uzeo kameru. To sam htjela. Ajde sam s tebe da stoji. Kako si teo sam se? Gdje ćeš? Ćeš dole? Ko je to? To sam htjela. Ja, to radim. Cijom. To si tijela, nego šta? A to je. Sve što ti znaš. Gdje je mama? Ćao. Ko je to? Ćao. I tata šta je? Jao, što si lepo.